Malo prije kad sam učio salavat, sam rekao ennebijul umiji. Poslanik, kažu, prevode umi, prevode kao nepismen. Mazallah, zar bi bio pejgamber alejhi salatu vesselam nepismen? Ne. Kako onda da prevode? Onda kažu, umi nije imao svog kitaba, znači, Allah mu je dao Kur'an i Kerim, on nije bio sljedbenik drugog nekog kitaba, ni Inđila, ni Tevrata, ni tako dalje. Ejvala, moglo bi to biti. Ali nije, dragi moji, on je bio umiji u smislu da je bio majčinske naravi. Um na arapskom znači majka. On je imao ono što bi trebali muškarci da imaju. Majčinsku narav. Jer na ovome svijetu što fali danas je rahmet iz kojeg proizlazi taj tu majčinsku narav za koji se čovjek kako se kaže, u kojem se onda čovjek brine, majčinski brine o nekome. Pejgamber alejselatu vesselam se majčinski brinuo o ummetu, zato se zove ummet. A ummet nisu ummet samo muhammedanci, muslimani, nego ummet su svi ljudi koji su došli poslije objave Kur'ana Azimušana. E to fali sadašnjem društvu, našem društvu, kao što je rekla profesorica, je ovako kako jest, zato što nema komponente umi u muškarcima. Žene su umi po sebi, ali muškarci nisu umi. A kako nam je rečeno, jelde, od 100%, 100 dijelova Allahovog rahmeta, Allah je spustio 1%, jedan dio njegovog rahmeta na ovome svijetu dao, a ostavio 90 dijelova svog rahmeta za onoga svijeta. A od tog jednog posto Allahovog rahmeta je ljubav majke prema svojoj djeci. Jedan dio toga. Pa zamislite koliko je to, taj rahmet. A sama riječ rahmet, jel mi kao svaki dan bismillahirrahmanirrahim, rahmet, rahim, materica, uterus, na arapskom jeziku se kaže rahim. Znači, opet ta milost i ta milostivost, samilosnost dolazi kroz majčinsko. Znači, mi bi trebali svi da imamo to majčinski, taj nekakav sifat, atribut. Neću da kažem da sad, ako nisi majka, da nisi dobra žena, nego hoću da kažem jednostavno da je to sifat, atribut koji treba da ima svaki insan kod sebe. Kad ga je pejgamber, alejselatu vesselam, imao, a on je oličenje kako se treba da bude, on je primjer svima, u stvari njegov osnovni sifat je taj, jel da je rahmeten lil alemin, milost svim svjetovima, a kad imaš ti to taj, onda možeš se nadat da ćeš krenut putem da budeš insan i kamil, jedan savršni insan, Allahov rob, potpuni Allahov rob na njegovom putu.